Zašita sama, kad je lepa dama. Šta je to, šta je to? Ljubav malo mori, hoće da je zgori. Šta je to, šta je to? Republički festival dečijeg muzičkog stvaralaštva Deca kompozitori FEDEMUS 2018. 23. po redu održan je u petak 19. oktobra u sali Donka Špiček Dečijeg kulturnog centra pod nazivom Muzika stvara čuda. Ovaj festival od 1995. godine afirmiše mlade talente i jedini je festival na kome deca učestvuju kao kompozitori, autori muzike i teksta i kao izvođači. Ova tradicionalna manifestacija promoviše dečije stvaralaštvo i kreativan rad odraslih sa decom, a konkurs svake godine raspisuje Dečiji kulturni centar za dečiju kompoziciju u oblasti vokalnog i instrumentalnog stvaralaštva, kao i za elektronske kompozicije. Na konkursu koji je bio raspisan u januaru ove godine pristiglo je više stotina kompozicija iz preko 30 mesta Srbije, koje su grupno ili pojedinačno komponovala deca osnovnih škola na svoje ili tekstove svojih vršnjaka. Po završenom konkursu, u martu mesecu, selekciona komisija u sastavu naših eminentnih profesora muzike i aranžera odabrala je 13 instrumentalnih i 12 vokalnih kompozicija za koje su izrađene matrice i koje su snimljene u studiju MT Mikija Todorovića. Od samog početka realizacije festivala pokrovitelji su Ministarstvo prosvete i tehnološkog razvoja i Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije. Festival Deca kompozitori propisan je nastavnim planom i programom u nastavi muzičke kulture Ministarstva prosvete i tehnološkog razvoja. Dečiji kulturni centar i Festival Deca kompozitori stvorili su generacije mladih kompozitora, solista i kantautora. Dečiji kulturni centar Beograd, koji je preuzeo kompletnu organizaciju festivala, ima ekskluzivno pravo da kompozicije koje odabere selekciona komisija za izvođenje na završnom koncertu snimi audio i CD pod nazivom Muzika stvara čuda, kao i da ih uvrsti u štampanu zbirku nota, zadržavajući pravo emitovanja u medijima i na drugim festivalima. Na današnjem koncertu, po odluci selekcione komisije, čućemo 13 instrumentalnih, 12 vokalnih kompozicija koje će izvoditi sami autori i 3 elektronske kompozicije uz koje će igrati balerine članice baletskog studija Dečijeg kulturnog centra Beograd.